Jat Airways i u julu mesecu nastavlja sa izuzetno pozitivnim trendom koji traje već godinu i po dana, sa konstantnim rastom broja putnika i pozitivnim rezultatima kada pričamo o broju putnika, koji se ogleda u preko 180.000 prevezenih putnika u julu 2012. godine, što je nekih 15% više u odnosu na isti period prošle godine. Što se tiče cabin load faktora, odnosno popunjenosti putničke kabine, ona iznosi 83%, što je za 3 indeksna poena više u odnosu na jul 2011. Kada pričamo o redovnom saobraćaju, tu smo imali 4% manje letova, ali zato 5% više putnika. Što se tiče čarter saobraćaja, on je znatno veći broj letova za 78%, znači skoro 80%, a broj putnika je dupliran i više nego dupliran u odnosu na 2011. godinu. Tako da dolazimo od toga da je jul mesec 2012. godine praktično najbolji jul mesec od 2000. godine pa na ovamo.